Haški tribunal nema dokaza o sastanku vojnog vrha Republike Srpske na kom je navodno dogovoreno izvršenje krivičnog dela u Srebrenici. Javno je priznao Jonas Nilsen, saradnik sudija Haškog tribunala Alfonsa Orija, predsjedavajućeg sudskim većem koje je u prvostepenom postupku osudilo generala Ratka Mladića na doživotni zatvor. Nilsen se na predavanju u institutu Aser nije ustručavao da kaže kako se umjesto dokaza pribeglo zaključivanju na osnovu pretpostavki. Doživotni zatvor i osudu za genocid u Srebrenici generalu Ratku Mladiću haški sudije zasnovale su na pretpostavci. Ne raspolažu pisanom odlukom, pa čak ni beleškama, ali su presudile za oduživanje u cilju izvršenja navodnog genocida u Srebrenici na osnovu pretpostavke o navodnom sastanku vojnog vrha Republike Srpske 12. jula 1995. godine na kojem je dogovoreno izvršenje krivičnog dela. Nilsen u svom obraćanju spekuliše i da li je bila noć ili dan kada se navodni sastanak održavao, pa tvrdi kako su dokazali da je bilo prisutno kompletno vojno rukovodstvo. Potom priznaje, nije bilo sastanka na kojem je dogovoreno izvršenje tog dela. Ponavljam, nije bilo pisane odluke, nije bilo vojnih sastanaka ili bilo čega drugog. Nekako smo morali sve da saznamo iz promene stava i ponašanja svih onih koji su bili uključeni. Sudije su se bavile klasifikacijom, šta je bilo rečeno određeni dan, o čemu je razgovarano uveče i o čemu je razgovarano dan kasnije, a naročito je bilo važno prisustvo nekih svedoka insajdera koji su kasnije svedočili. Podsjećamo, za izvršenje krivičnog dela genocida mora postojati genocidna namera. Nema dokaza ni za tvrdnju da je na navodnom sastanku donesena odluka o pogubljenju vojno sposobnog stanovništva, osim rečenice svedoka tužilaštva Momira Nikolića, koji tvrdi da je čekajući navodni sastanak od izvesnog Popovića čuo da će zarobljenici biti pogubljeni. Nilsenovo javno priznanje presude bez dokaza za tim Mladićevih advokata valjan je argument za pripremu odbrane u drugostepenom postupku.